Dobar dan, poštovani gledalci, pratite Vesti iz Pirota. Moje ime je Tijana Tošić. Sednica lokalnog parlamenta trajala je više od 4 sata. Na dnevnom redu bilo je 12 tačaka, među kojima drugi rebalans budžeta ove godine. Ipak, sednicu je obeležilo i stupanje odbornika Čedice Đunića iz odborničke grupe Pirot protiv nasilja, koji će, kako ističe, nadalje biti samostalni odbornik. Na početku sednice Skupštine grada odbornik Čedica Đunić istupio je iz odborničke grupe Pirot protiv nasilja i u buduće će biti samostalni odbornik. U svom obraćanju, iznoseći niz kritika na rad svojih koalicionih partnera, rekao je da istupanjem iz ove odborničke grupe spašava svoju čast. U nastavku sednice su posle višečasovne rasprave usvojeni izveštaj o izvršenju odluke o budžetu grada za prvih 6 meseci ove godine, kao i drugi rebalans budžeta. Tom odlukom inicijalni budžet uvećan je za 8,8% i iznosi 3 milijarde 107 miliona dinara. Veliku pažnju opozicije izazvala i odluka o usvajanju strategije za mlade za period od 2024. do 2028. godine, pa je i rasprava po ovoj tački bila opširna. Odbornici su usvojili nekoliko odluka iz oblasti urbanizma i imovinsko-pravne oblasti. Razmatrana je i usvojena odluka o dodatim pravima na finansijsku podršku porodica sa decom, koja podrazumeva 8 mera. Usvojena je i odluka o izmeni i dopuni odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom. Data je saglasnost na formiranje petočlanog saveta za praćenje etičkog kodeksa funkcionera grada Pirota. Usvojene su i izmene i dopune planova rada za tekuću godinu javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač grad. Detaljan izveštaj o radu u prethodnoj godini i plan rada za 2024. i 2025. podnela je i direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj. Opširniji izveštaj o sednici Skupštine gledat ćete u sutrašnjoj emisiji Vesti iz Pirota. Ambasador Republike Kube, njegova ekscelencija Leide Ernesto Rodriguez Hernandez, sa svojom porodicom i saradnicima posjetio je Pirot. Posetu je započeo obilaskom gimnazije, a nakon toga se sastao sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem i njegovim saradnicima. Nakon obilaska gimnazije Pirot, ambasador Republike Kube u Srbiji, njegova ekscelencija Leide Ernesto Rodriguez Hernandez, je prisustvovao prijemu kod gradonačelnika Pirota Vladana Vasića i njegovih saradnika. Ambasador Hernandez zahvalio je na toploj dobrodošlici i istakao da je na održanom sastanku bilo reči o mogućoj saradnji na različitim poljima između Pirota i nekih gradova na Kubi. Sećam se odlično od kada sam stigao danas u vaš grad. Jeste ovaj prvi put da sam u Pirotu, ali osetio sam jedno veliko gostoprimstvo i prijem je zaista bio divan. Razgovarali smo o temama koje su zajedničke za obe zemlje i onim sferama o kojima bi postojala mogućnost saradnje, na primjer polje obrazovanja, kulture, turizma i tradicionalnih stvari kao što su ples i muzika, uključujući naravno i kuhinju. Tako da zajednica Kubanaca u Srbiji sve više i više raste, kao i što sve više i više Srba imamo na Kubi koji žive i da, dakle, mnogo toga nas povezuje. En Serbia y hay cada vez más serbios en Cuba y en La Habana. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić ističe da Pirot želi da neguje i pojačava diplomatske aktivnosti i da je zajednička želja da se saradnja produbi. Mi znamo da je Kuba geografski daleko od Srbije, ali također znamo da srpski narod i kubanski narod imaju bliske veze u prošlosti i da svi imamo simpatije prema Kubi i kubanskom narodu. Kubu poznajemo iz domena sporta, medicine, kulture, pre svega i turizma, i to su upravo bile teme o kojima smo razgovarali sa ambasadorom. Ja se nadam da u narednom periodu pre svega nas očekuje jedno upoznavanje Kube i organizacija nekog događaja gde ćemo u Pirotu sve ove stvari promovisati, gde ćemo napraviti neki zajednički događaj, a iz toga će se možda izdvojiti i izroditi neka saradnja. Mi smo predstavili ambasadoru i naše kulturno nasleđe, imaće priliku da proba i naše specijalitete, pričali smo o Staroj planini, ambasador nas je obavestio o tome da veliki broj kubanskih lekara već dolazi u Srbiju, eto polja zašto da neko ne dođe i u Pirot, naravno i sportista, ima mogućnosti za saradnju iako su geografski Srbije i Kuba daleko. Nakon prijema, ambasador Kube je u društvu gradonačelnika Vasića i njegovih saradnika obišao festival Sira i Kačkavalja.
Izložba digitalnih grafika autorki Biljane Popović pod nazivom O ostrvima, morima i moreplovcima biće otvorena u sredu 25. septembra u galeriji Čedomir Krstić. Biljana je do sada priredila 19 samostalnih izložbi slika, kolaža i grafika u Srbiji, Crnoj Gori i Švajcarskoj i na Malti. Ovo je njena 20. samostalna izložba. U sedmom kolu Srpske lige Istok fudbaleri Radničkog slavili su na domaćem terenu protiv Imenjaka i Svilajnca rezultatom 4:0. U narednom kolu Radnički gostuje u Nišu ekipi OFK Sinđelić u subotu 28. septembra. A uspješni su ovog vikenda bili i košarkaši. U posljednjoj prijateljskoj utakmici pred početak takmičarske sezone savladali su ekipu Zdravlja iz Leskovca rezultatom 79:67. Prvenstvo druge lige Srbije počinje u subotu 28. septembra, a košarkaški klub Pirot prvu utakmicu igra na gostovanju u Inđiji protiv ekipe Železničara. Bile su ovo vesti iz Pirota. Sa novim informacijama vidimo se sutra.